Čujte ovo pažljivo. U Srbiji u kabinetu predsjednika Aleksandra Vučića već 13 godina sedi čovjek koga plaća Njemačka. Zove se Jörg Heskens, a njegov posao je da bude direktna veza između njemačke privrede i Aleksandra Vučića. Vučić ga je jednom prilikom nazvao moj Švaba, a Heskens je uzvratio sa moj divlji Srbin. Zvuči kao šala, ali nije. Ovo je ozbiljna priča koja otvara mnoga pitanja o tome ko zapravo vodi državu, kako se donose ključne odluke i zašto je projekat litijuma u Srbiji uprkos svim protestima i dalje na stolu. Heskens nije običan savjetnik. On je Nemac koji u Beogradu živi već decenijama. Oženjen je srpskom državljankom, a svoj profesionalni put u Srbiji započeo je 2009. godine kao savjetnik gradonačelnika Subotice. Kasnije je radio sa Mlađanom Dinkićem, ali sve se menja kada SNS dolazi na vlast. Od septembra 2013. godine Heskens je uz Vučića. Pratio ga je dok je bio ministar odbrane, potpredsjednik vlade, premijer, a onda i predsjednik. Kada je Vučić prešao u kabinet na Andrićevo vencu, Heskens je prešao sa njim i dan danas je tamo. Istraživanja koje su sproveli Birn i njemački magazin Spiegel otkriva mnogo toga o ovom čoveku. Na osnovu dokumentacije koja je prikupljena više od 6 mjeseci od njemačkih institucija vidi se jasna slika. Heskens je suvlasnik firme Happy Hazelnuts, koja se bavi gajenjem voća, a posjeduje stanove u Beogradu. Jedan od njih je na Beogradu na vodi, projektu koji kritičari smatraju simbolom korupcije. Stan od 112 kvadratnih metara kupio je dok je bio u izgradnji na kredit od 230.000 evra. Danas mu vrednost prelazi $500.000 evra, ali njegov pravi posao je nešto sasvim drugo. Heskens se u javnosti predstavljao kao savjetnik predsjednika Vučića. To mu je pisalo i na poslovnoj kartici. Međutim, kako ističe Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbija, po zakonu predsjedniku Republike Heskens nije formalno Vučićev savjetnik. Savjetnici se imenuju zvaničnom odlukom, imaju status javnih funkcionera i primaju platu iz budžeta. Ovdje dolazimo do ključne stvari. Heskensa ne plaća Srbija, nego plaća Njemačka. Avgusta 2020. godine Njemačko ministarstvo ekonomije i energetike potpisuje sa predsjednikom Vučićem sporazum o uspostavljanju institucionalnog partnerstva. To radi tadašnji ministar Peter Altmaier i tu nastaje problem. Šta predsjednik Srbije ima da potpisuje ekonomske sporazume sa Njemačkom? Po Ustavu, predsjednik nema nadležnosti u ekonomiji, rudarstvu, pa čak ni evropskim integracijama, ali očigledno je da Njemačkoj to nije smetalo. U pripremnom periodu o angažovanju Heskensa iz juna 2020. godine eksplicitno se navodi kako prenosi Birn da Heskens u velikoj meri doprinosi direktnom zastupanju interesa njemačke privrede kod Vučića. Zato je važno razumjeti sljedeće. Heskens nije običan savjetnik. On je produžena ruka njemačke vlade u kabinetu predsjednika Srbije. Njegov posao je da obezbedi da njemačke kompanije dobiju ono što žele, da se uklone prepreke i da se donose odluke koje su u interesu Berlina. Od samog početka saradnja je bila fokusirana na jedan projekat. Rudarenje litijuma u zapadnoj Srbiji, poznat kao projekat Jadar. Javnost u Srbiji uopšte nije bila upoznata sa ulogom Njemačke u ovom projektu. Dok su ekološki aktivisti protestovali, dok su građani Loznice izlazili na ulice, u pozadini se odvijala sasvim druga priča. U prvom izveštaju o aktivnostima koji se odnosi na period od decembra 2020. do februara 2021. godine navodi se da važan deo politike zelene industrije kao i zelenih investicija može biti pametno korišćenje prirodnih resursa Srbije poput litijuma. U narednom izveštaju ističe se da su eksploatacija litijuma i proizvodnja baterija od strateškog značaja i mogu biti predmet strateškog saveza između Srbije i Njemačke. I tu dolazimo do veoma važnog detalja. Ovaj savez, kako se navodi, može biti vođen upravo kroz institucionalno partnerstvo sa predsjednikom Srbije. Drugim rečima, Njemačka je još 2020. godine napravila plan da kroz Vučića i Heskensa obezbedi kontrolu nad projektom litijuma.
Svi se sjećamo 2022. godine. Protesti protiv rudnika litijuma postojali su sve žešći. Masovne blokade puteva, nezadovoljstvo građana, pritisak na vlast. Tada je vlada Srbije donijela odluku o ukidanju uredbe o prostornom planu projekta Jadar. Premijerka Ana Brnabić je izjavila: apsolutno je stavljena tačka na to, apsolutno. Međutim, dokumentacija do koje su došli Birn i Spiegel govori sasvim drugačiju priču. Već 4. maja 2022. godine, samo mjesec dana nakon izbora, Vučić i Heskens odlaze u Berlin na sastanak sa tadašnjim novim njemačkim kancelarom Olafom Scholzom. Litijum se ekspresno vraća na sto. U dokumentu datiranom na 27. jun 2022. godine navodi se da je kabinet kancelara Scholza telefonom obavestio njemačko ministarstvo privrede da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić želi da nastavi istraživački projekat Jadar uprkos zabrinutosti dela srpskog stanovništva. Florian Biber, profesor univerziteta u Gracu, kaže da je jasno da je čitava priča o stopiranju projekta bila lažna. On ističe da je Njemačka bila saučesnik u tome, da je znala da Srbija nikada nije odustala od projekta. To je u suštini bilo prikrivanje, jer je srpska vlada tvrdila da je projekat obustavljen, naglašava Biber za Birn. Pazi sad ovo, da li je moguće da je cijela priča o zaustavljanju litijuma bila samo predizborni trik i da je Njemačka u tome učestvovala? Sljedeći veliki korak dešava se u julu 2024. godine. Potpisuje se memorandum o razumevanju o strateškom partnerstvu o održivim sirovinama između Srbije i Europske unije. Potpisivanju prisustvuju Vučić, kancelar Scholz i potpredsjednik Europske komisije Maroš Šefčovič. Ono što javnost nije znala jeste da je ovaj događaj pripreman mjesecima unaprijed u okviru saradnje Vučića i Njemačke. U dokumentima koje prikupije Birn, a koji se odnose na period od marta 2023. do jula 2024. godine, navodi se da će ovaj događaj biti međunarodno komuniciran kao zvanični restart projekta Jadar. Također se ističe da saradnju sa Vučićevim kabinetom treba razvijati da se stvori veće javno prihvatanje ovog projekta. I baš tu nastaje problem. Samo 8 dana prije potpisivanja memoranduma, 11. jula 2024. godine, Ustavni sud poništava odluku vlade Srbije o zaustavljanju projekta Jadar. Opet se postavlja pitanje nezavisnosti suda. Kako to da baš pred dolazak njemačkog kancelara Ustavni sud donosi odluku koja otvara put projektu? Profesor Biber kaže: sud nije nezavisan. Odlučuje šta vlada želi. Ne poziva se predstavnik EU i njemački kancelar da dođu u Srbiju ako se ne zna da će se to zaista i dogoditi. Odluka Ustavnog suda i potpisivanje memoranduma izazvali su seriju protesta širom Srbije tokom leta 2024. godine, ali to nije zaustavilo saradnju. U novembru 2024. godine, istog dana, kada u Skupštini Srbije dolazi do fizičkog sukoba poslanika vlasti i opozicije zbog optužbi za korupciju nakon pada nadstrešnice u Novom Sadu, delegacija Njemačkog udruženja proizvođača mašina i opreme dolazi u Beograd. Heskens je, kako se navodi, inicirao i pripremio posjetu 15 njemačkih rudarskih kompanija Beogradu, kao i terenski obilazak doline Jadra. I dalje se nastavlja. Januara 2025. godine na Savindan, dok studenti na autokomandi u Beogradu organizuju prvu 24-časovnu blokadu, njemačka delegacija se sastaje sa predstavnicima Rio Tinta. U belešci se navodi da je Rio Tinto u značajnoj meri unaprijedio kvalitet planiranog projekta kada je reč o upravljanju rudarskim otpadom. Također saznaje se da je Njemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj obezbedilo oko 4,9 miliona evra za podršku projektu Jadar. Ova informacija do sada nije bila poznata javnosti. Sredstva su, kako se navodi, namijenjena savjetovanju i jačanju kapaciteta državnih institucija i civilnog društva u oblasti procjene uticaja na životnu sredinu. U istom dokumentu se ističe nedostatak stručnosti i ograničeni kapaciteti na srpskoj strani, uključujući i u Ministarstvu zaštite životne sredine. I pored svega, sporazum sa Vučićevim kabinetom produžen je do kraja
2026. godine. A juna 2025. održan je važan sastanak nemačke delegacije sa kabinetom predsjednika Srbije. Prisustvovali su Heskens, Ivica Kojić, šef Vučićevog kabineta, i Milan Novaković, šef kabineta ministarke rudarstva i energetike. Na tom sastanku je, kako se navodi, rečeno da je Rio Tinto veoma zadovoljan saradnjom sa Srpskim ministarstvom rudarstva. Početkom izgradnje planiran je za leto 2026. a početak eksploatacije za kraj 2028. ili početak 2029. godine. Iako je Rio Tinto u novembru 2025. zamrzao projekat, zadržao je svoja zakonska prava. Ekološki aktivisti sumnjaju da je korporacija zaista odustala. Samo nekoliko dana nakon toga, Nemačko ministarstvo privrede i energetike potpisuje sporazum sa vlastima u Saksoniji, kojim se predviđa da ova istočna nemačka pokrajina Srbiji pruži ekspertizu u zelenom rudarenju. Stručnjaci su u Srbiju putovali u decembru 2025. i martu 2026. godine. Da se od rudnika nije odustalo govori i činjenica da se projekat litijuma pominje u novoj strategiji upravljanja mineralnim resursima Republike Srbije do 2040. godine. Također, Vučić je 22. maja ove godine eksplicitno napisao u autorskom tekstu za Fox News, hvaleći Donalda Trumpa da su zalihe litijuma u Srbiji vitalan resurs za industrijsku nezavisnost Zapada. Ono što je također važno za razumevanje cele priče jeste ekonomski aspekt. Od dolaska SNS-a na vlast, nemačko ekonomsko prisustvo u Srbiji konstantno raste. U izveštajima se navodi da je od 2015. do 2019. godine zabeležen rast bilateralne trgovine od 63% na ukupno 5,16 milijardi evra. Taj rast se nastavio i nakon pandemije. Od sporazuma o institucionalnom partnerstvu iz 2020. godine bilateralna trgovina se gotovo udvostručila. Danas u Srbiji u nemačkim kompanijama radi oko 80.000 ljudi i pored problema sa rastom plata, zbog čega su neke firme napustile Srbiju ili smanjile broj zaposlenih, posljednja anketa Nemačko-srpske privredne komore pokazuje da bi 77% nemačkih kompanija ponovo investiralo u Srbiju. Šta sve ovo znači? Postavlja se pitanje, šta zapravo znači ovo institucionalno partnerstvo između Nemačke i predsjednika Srbije? Profesor Florian Biber, koji je popularizovao termin stabilokratija, objašnjava da je reč o saradnji zapadnih država sa balkanskim nedemokratskim režimima zbog političko-ekonomskih interesa uz zanemarivanje vladavine prava i demokratskih procedura. Dakle, partnerstvo sa Vučićem, nemačka vlada zapravo podržava ustavnu zloupotrebu koju Vučić sprovodi time što kontroliše sve, kaže Biber. On ističe da ako i jedan dokument verno utelovljuje stabilokratiju, onda je to ovaj sporazum. Nije nam važno pravno gledano ko je nadležan. Naravno da ustavno gledano predsjednik nema nikakve veze sa zelenim dogovorom, sa rudarstvom, pa čak ni sa ekonomskom politikom, dodaje on. Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbije ističe da je najspornija stvar to što se predsjednik Republike, odnosno njegov kabinet, uopšte bave ovim pitanjima. Zašto sporazum sa nemačkim ministarstvom nije zaključila vlada Srbije ili neko od ministarstava, pita se Nenadić. A šta kažu nemačke institucije? Kada su novinari Birna i Špigla pitali nemačko ministarstvo privrede i energetike zašto je sporazum potpisan direktno sa predsjednikom Srbije, koji nema nadležnosti u ekonomskim poslovima, odgovor je bio prilično mlak. Na srpskoj vladi je da odredi odgovarajućeg partnera u okviru vlade za bilateralnu saradnju, navodi se u odgovoru. Također ističu da je partnerstvo bilo veoma uspešno u uspostavljanju i širenju proizvodnih pogona nemačkih malih i srednjih preduzeća i u pružanju intenzivnog savjetovanja srpskoj vladi u razvoju administrativnih okvira za rudarsku regulativu. U GIZ-u, Nemačkoj organizaciji za međunarodnu saradnju, navode da Heskens ne prima drugu naknadu osim one koju oni isplaćuju i da su svi zaposleni obavezni da postupaju sa integritetom.
Heskens je inače nakon upita Birna i Špigla sa svog LinkedIn profila uklonio navod da je savjetnik predsjednika i promijenio ga tako da sada samo piše da radi u kabinetu predsjednika. A šta se krije iza svega? Ova priča otvara mnoga pitanja o tome kako se zapravo vodi država. Da li je normalno da jedna strana država ima svog čovjeka u kabinetu predsjednika koji direktno utiče na donošenje odluka? Da li je u redu da se ključni ekonomski projekti dogovaraju mimo nadležnih ministarstva i vlade? I na kraju, da li je zaustavljanje projekta Jadar 2022. godine bio samo politički trik uz znanje i podršku Njemačke? Profesor Biber kaže da bi u Njemačkoj vlada pala kada bi se otkrilo da se od javnosti krio ovako veliki projekat. To ne bi bilo prihvatljivo javnosti, ističe on, ali u Srbiji očigledno drugačija su pravila. A kako ovo utječe na evropske integracije? Važno je razumjeti i kontekst evropskih integracija. Njemačka podrška Vučiću, kako ističe Biber, postoji od osnivanja SNS-a 2008. godine. Logika je bila da treba podržati opciju koja je raskinula sa Srpskom radikalnom strankom i koja će biti konzervativna, ali proevropska. Ova kombinacija je dovela do toga da Angela Merkel bude snažan podržavalac Vučića, čak i kada je već postalo jasno da se Vučić ne ponaša demokratski, ističe Biber. Njemačka je u Srbiji vidjela važnu ekonomsku zonu, geografski je blizu, ima jeftinu radnu snagu, a država obilato subvencioniše strane investitore. Heskens sve ove godine predstavlja sponu između njemačkih kompanija i države Srbije, dok je Vučić redovno prisutan na otvaranjima fabrika koje koristi za samo promociju. A ono što zabrinjava jeste da za sve ovo nema nezavisnog nadzora. Heskens nije formalno Vučićev savjetnik, pa ne podleže istim pravilima kao drugi funkcioneri. Državni organi mogu angažovati konsultante kroz javne nabavke ili kroz donaciju, ali njihov posao mora biti iz nadležnosti te institucije. Ovdje to nije slučaj. Predsjednik se bavi poslovima koji nisu u njegovoj nadležnosti, a Njemačka to podržava jer joj to odgovara. Biber zaključuje, obe strane profitiraju na štetu građana i demokratije. Na kraju ostaje pitanje koliko još ovakvih dogovora postoji iza zatvorenih vrata, koliko još stranih država ima svoje ljude u našim institucijama i koliko smo zaista suverena država kada se ključne odluke donose na ovaj način. Ovo nije priča o zaveri, ovo je priča o dokumentima, o potpisanim sporazumima, o zvaničnim izveštajima koji su sada dostupni javnosti i zato je važno da znamo, da razumemo i da postavljamo pitanja.